Ministar saobraćaja kantona Sarajevo Mujo Fišo, bivši privremeni upravitelj Grasa Haris Gušić i vlasnik firme Junuzović Kopeks iz Lukavca Amir Junuzović, privedeni su u prostorije Federalne uprave policije zbog nezakonite nabavke 26 rabljenih autobusa na plin koje je Gras kupio od firme Junuzović Kopeks bez tendera. Time je pribavljena imovinska korist Junuzović Kopeksu od više stotina hiljada maraka. Ta istraga se vodi zbog postojanja osnova sumnje da je Mujo Fišo, koji je bio u to vrijeme ministar saobraćaja u vladi kantona Sarajevo, udružio određeni broj ljudi sa jednim jedinim ciljem, a taj cilj je da se vozila za potrebe Grasa nabavljaju isključivo od privrednog društva Junuzović Kopeks u vlasništvu Junuzović Amira. Uprava Grasa pokušala se opravdati stručnim mišljenjem advokata Sanela Nezirića, protiv koga tužilaštvo također vodi istragu, a koji je kao edukator za javne nabavke zaključio suprotno odluci Konkurencijskog vijeća Bosne i Hercegovine da Gras nije obavezan raspisivati tender za nabavku minibusa. Ta kupovina od preduzeća, odnosno privrednog društva Junuzović Kopeks, bila unaprijed dogovorena. I to je bila suština djelovanja tog udruženja koje je formirao Mujo Fišo. Znači, unaprijed je bilo dogovoreno da se samo od Junuzovića kupe ti autobusi. I zbog toga je izbjegnut postupak javne nabavke. I zbog toga to što je ostvareno kao zarada je u stvari protopravna imovinska korist ostvarena od strane tog privrednog društva koje je bilo povlašteno. Istragom se osumnjičenima na teret stavlja da su na identičan način pokušali za potrebe Grasa kupiti od Junuzović Kopeksa 25 novih minibusa na plin, ali su zbog ranije istrage od toga odustali. Istraga u ovom slučaju će biti nastavljena. A u okviru ove istrage će biti ispitan i predsjednik sindikata Adnan Himzanija, protiv koga se također vodi istraga zbog krivičnog dijela udruživanja radi činjenja krivičnih dijela u sticaju sa produženim krivičnim dijelom zloupotreba položaja.